na kompaniji Comic Oil za izgradnju rafinerije. Osim nešto više od 4 miliona dolara za zakup, kompanija se obavezala da donira gradu 250 hiljada dolara za socijalno najugroženije, kao i da će platiti prelazak na gas vozila gradskog prevoza i kotlarnica. Međutim, ovaj projekat je sada pod znakom pitanja. Izgradnja rafinerije podelila je stranke u Skupštini Smedereva, tako da u gradu praktično sada više nema vladajuće većine. Iz vlasti je izašla koalicija za bolje Smederevo, koja se protivi izgradnji rafinerije zbog straha od zagađenja. Znamo da je rafinerija prljava tehnologija i znamo da onaj grad koji to prihvati treba da bude realan i da zna da ide u industrijski grad. Da ne možemo da mešamo babe i žabe, ne možemo i vino i grožđe i naftu i Železaru Smederevo. Gradonačelnik Smedereva, međutim, navodi da se Komiko obavezao da će buduća rafinerija raditi po ekološkim standardima. Mi smo u memorandumu stavili da će se poštovati strožiji uslovi koji su propisani u Evropskoj uniji ili Srbiji i da će morati kao APPC postrojenje prvog reda da se izgradi po najmodernijim standardima. Smederevo će profitirati izgradnjom rafinerije jer će veliki broj nezaposlenih dobiti posao, kaže Umičević. 700 direktnih radnih mesta. U ovom momentu to je ogromna stvar za Smederevo, koje je posle nestanka Fagrama, Godomina i ostalih firmi koje su otišle u stečaj i više ne postoje. Znači, jedna prava šansa za Smederevo da na jedan drugi način se pojavi na tržištu i oko 3.500 indirektnih radnih mesta. Ako donesu da će od tih 700 ljudi, 600 ljudi biti zaposleni iz Smedereva, a da najmanje 3 godine živi u Smederu, a ne da dođu ljudi iz Slavonskog Broda, iz Ukrajine i tako dalje, onda vaše pitanje da li je odnos te koristi i eventualne štete koji se sam po sebi nameće, mora da priznam da bih razmislio i moguće da bi u tom slučaju glasao za rafineriju. Ali s obzirom da smatram da to sve neistina... Opozicioni DSS prikuplja potpise za raspisivanje referenduma o ovom pitanju, a na kritike da su građani na izborima dali ovlašćenje strankama da donose odluke, ovako odgovaraju. Građani Smedereva nisu imali prilike 2008. da se ovom pitanju izjašnjavaju, jer niko nije pominjao ni izgradnju rafinerije, ni zalaganje za razvoj bazne industrije u gradu Smederevu. Kao i stranke, i građani Smedereva podeljeni su po pitanju izgradnje rafinerije. Rafinerija? Ne, brate. Zašto? Zato što pored ovog otrova od Sartida, US Steela i taj drugi biljan bio baš smrt. Kao jedan privredni značajan objekat poslužit će za napredak ekonomije i rešavanje standarda ljudi, građana i tako dalje. Nama ni železara nije trebala svoje vremena, ali nužno zlo je nateralo da imamo. Ni slučaj. To ne treba da odbije. Uzet će drugi, uzet će Požarevac i Kovin i šta smo mi dobili. U Comic Oilu kažu da su zbunjeni nastalom situacijom u Smederevu i da neće dugo čekati da se ona sredi. Da se sad analiziraju druge mogućnosti koje su bile u planu, odnosno kad kažem mogućnosti, mislim na lokacije, da se ova investicija, odnosno izgradnja ovakve rafinerije, izmesti na drugu lokaciju. Ono oko čega se slažu i predstavnici ove kompanije, ali i stranke pozicije i opozicije u Smederevu, je da se ovim šalje loša poruka investitorima. Međutim, pitanje odgovornosti za nastalu situaciju stranke prebacuju na svoje neistomišljenike. Gotovo sve opozicione stranke počele su aktivnosti i svakodnevno traže raspisivanje vanrednih parlamentarnih